Alo, sinovi, slušaj sad ovako, brate. Samo da vidimo ovo, opasan napad, Mitrović, 1-0 za Partizan! 1-0 za Partizan! Jebu majku! Ide 6 tenaca, dobar centar, šut! I 1-1! Kakav početak derbija! Kasalica! Kakav početak derbija! Na srpskog fudbala, pogledajte kako ulazi 6 terac! Još jedan centar, šut, 2-1 za Partizan! Da neko bude ovoliko retardiran, da ovoliko bude ludo i glupo i da je u pičku materinu. Za Luku Milivojevića, ima prostora za udarac, Milivojević, bit će 2-2! Luka Milivojević, 49. minut! Treći gol Milivojevića u šampionatu, sjajan udarac, sjajan ponovo početak drugog poluvremena. I pitanje koncentracije. Kasalica, ušao je Kasalica! 3-2! Milijaš! Kakva utakmica! Sjajno je prošao! Kasalica po desnoj strani! Centri... Jebu majku! Evo grobari se ljudi tamo, gubiš fanove. Brate, to je sve sport.